Vakcinacija protiv humanog papiloma virusa namijenjena je djeci uzrasta od 9 do 19 godina. Zdravstveni radnici smatraju da je rizik od ove vrste infekcije koja je polno prenosiva u novije doba povećan iz razloga što mladi sve ranije stupaju u seksualne odnose. Tako da bi bilo potrebno da se vakcinišu i na taj način izbjegnu rizike. Ako to garantuje da je to ispravno, i ako garantuje da im ne narušava zdravlje, i ako garantuje da će to da bude 100% sigurno za njih. To je, mislim da je to nama u zdravstvenom sistemu trebalo da bude, da je to obavezno. Ja mislim da su te polne bolesti strašne. Čisto se ne bi prenosilo, da se ne bi širilo, da ne bi većina mladih ljudi postala zaražena virusom. Prema istraživanjima, vakcinacijom se u 88% slučajeva sprečava karcinom grlića materice, što je jedno od malignih oboljenja koje može izazvati HPV infekcija. Imunizaciju je moguće ostvariti tokom dva životna perioda. Ako se prima od 9. do 15. godine, prima se u dve doze. Znači, primaju tada vakcinu, ako su zdravi, prime odmah vakcinu i naredna doza je za 6 mjeseci. Posle 15. godine primaju 3 doze, znači primi se tada kad dođe na pregled, posle 2 mjeseca od pregleda i posle 6 mjeseci od prve vakcinacije. U Zavodu za javno zdravlje Užice ističu da je od prošle godine kada se krenulo sa vakcinacijom odziv dece na niskom nivou. Vakcinisano je do sada na Zlatiborskom okrugu oko 3% dečaka i devojčica uzrasta od 9-19 godina, a u Užicu oko 6%. Najiskrenije nismo zadovoljni ovim odzivom dece. HPV vakcinacija u Srbiji je preporučena u 111 zemalja svijeta, ona je obavezna, a rezultati pokazuju smanjenje procenta nekih malignih oboljenja povezanih sa HPV infekcijama.